Šef Kremlja, Vladimir Putin, preneo je preko diplomatskih kanala predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću upozorenje da Angela Merkel direktno stoji iza svega što prištinski čelnici, a pre svih Ramuš Haradinaj, preduzimaju posljednjih mjeseci. Prema informacijama iz izvora bliskih vlasti, poruka nemačka kancelarke Albancima je da nipošto ne ukidaju takse, što će na duži rok onemogućiti nastavak dijaloga i bilo kakvo kompromisno rješenje za pitanje Kosova. Beograd i kosovski Srbi u stvari su kolateralna šteta, s obzirom na to da je osnovni cilj Angele Merkel da umanji američki uticaj u Evropi. Ona po svaku cenu želi da sabotira plan u podjeli Kosova iza kojeg stoji Donald Trump i njegova administracija. Kako bi Berlin ostao, ili bolje reći postao, najvažniji faktor u regionu, objašnjava sagovornik. Praktično, napominje on, sve što radi Ramuš Haradinaj dogovoreno je sa Merkelovom. Nije slučajno, on posle nedavnog sastanka Angelo Merkel poručio da mu ona nije ni tražila da ukine takse, a da je izostala bilo kakva njena reakcija, dok iz Berlina sa vremena vreme stižu deklarativne poruke da takse treba ukinuti. U stvarnosti, Nemačka podržava Prištinu u svim opstrukcijama za nastavak dijaloga, kaže izvor uz napomenu da u ovom trenutku besni rat Nemačke i Amerike, pa navodi i primere gasova od Severni tok 2, Brexit, trgovinski rat, sporovi oko finansiranja NATO-a, eventualna vojna intervencija u Iranu itd. Sa druge strane, Sjedinjene Američke Države imaju potpuno drugačije viđenje situacije. Za Trumpa, kojem je potreban neki spoljnopolitički uspjeh pred izbore sljedeće godine, glavna, a moglo bi se reći jedina, opcija je podjela Kosova. Američki predsjednik postavio je krajnji rok da se razmrsi kosovski čvor 25. avgust sljedeće godine. Angelu Merkel kao direktnog krivca za neuspjeh dijaloga Beograda i Prištine označio je William Montgomery, bivši ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Sofiji i Hrvatskoj i odličan poznavalac prilika u regionu. Potpuno sam siguran da Aleksandar Vučić i Hašim Tači u snažnu podršku Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država mogli da dođu do trajnog rješenja za kosovski problem, ali podrške nije bilo. Naprotiv, Angela Merkel je lično blokirala jedino moguće rješenje prihvatljivo za obe strane. Nakon toga, Haradinajeva pozicija na Kosovu je ojačala i šanse za rješenje su iščezle, poručuje Montgomery i dodaje da je vrhunac hipokrizije pozivati Beograd i Prištinu da se vrate za pregovarački sto, a istovremeno ne nametnuti striktne sankcije kosovskim Albancima zbog toga što ne sprovode postignute dogovore, kao i kontraproduktivnih akcija kao što su Haradinajeve takse. Bivši šef jugoslovenske diplomatije Vladislav Jovanović kaže da je potrebno sve ovo staviti u nešto širi i duži okvir. Ujedinjena Nemačka je imala prvi zadatak da razjedini Jugoslaviju. Time je pokazala da je jedina, a da sada vraća na istorijske pravce svojih geopolitičkih interesa. Jedan od njih je Balkan. Srbija, jaka i samostalna, uvijek je bila smetnja u ostvarenju nemačkih, odnosno germanskih interesa. I ovo što Nemačka radi u kontinuitetu, uključujući i to što nas je bombardovala zajedno sa drugim zemljama NATO, samo je nastavak njihovih pretenzija na Balkan. Evo, vidimo da je u slučaju kosovsko-metohijskog problema igraju grubu igru, objašnjava Jovanović. Karijerni diplomata Zoran Milivojević dodaje da je očigledno da Priština ima podršku Berlina i da je nepopustljivošću Nemaca ohrabre naročito Haradinaj. Prvo, Nemci hoće da zadrže vodeću poziciju kada su evropske stvari u pitanju i to vidimo i oko nekih drugih nadmetanja. Dakle, Nemci insistiraju na priznanju nezavisnosti Kosova u postojećim granicama i taj stav ne menjaju. Međutim, rasplet, konačno rješenje više zavisi od Amerikanaca. Oni u ovom trenutku hoće da daju do znanja da stvari koje su strateško značaja ne mogu rješavati bez njih, bez obzira na to što je Evropa u pitanju i hoće da vode glavnu reč, zaključuje Milivojević. Za neku vrstu dvostruke igre odlazeće šefice evropske diplomatije Federike Mogherini znali smo od uvek, s obzirom na to da uvek imala nevešte i mlake izjave onda kada je trebalo svim silama da osudi Prištinu za neprimjerno ponašanje, iako su upravo iz Prištine označavali Kosovo po naklonjenu Beogradu. Sada je ipak otišla korak dalje, otkrio juče ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Preko noći je, kaže, promijenila koncept održavanja sastanka ministara spoljnih poslova zemalja članica Europske unije i država kandidata, time što je u cijelu priču uključila i partnere, odnosno lažnu državu Kosovo. Konsultovat ću se sa predsjednikom države da li Srbija da učestvuje narodnom sastanku ministra spoljnih poslova zemalja članica Europske unije i država kandidata u Finskoj, koji se održavaju na svakih 6 mjeseci, jer je odlazeća visoka predstavnica Federica Mogherini promijenila ceo koncept, te će na sastanku ovog puta biti i zemlje partneri.
menja koncept na kraju mandata samo da bi predstavnici Prištine mogli da učestvuju, objasnio je Dačić i dodao da ona to pokušava da nametne kao praksu koja bi nastavila da važi za ubuduće. Srpski ministar naveo da se predsjednikom Vučićem konsultovati o tome da li uopšte treba da učestvujemo na takvom sastanku. Sa druge strane, bivši šef CIA poručuje da bi kosovska kriza mogla da bude rešena tako što će centralnoj Srbiji biti pripojen sever Kosova i Metohije, a srpskim svetinjama na jugu treba dati poseban status pod kontrolom Ujedinjenih nacija. Ovo kaže Steven Mayer, bivši šef američke centralne obaveštajne agencije CIA, koji upozorava da je Kosovo zamrznuti konflikt koji može lako da eksplodira i da ne vidi drugačiji način da se iz njega izađe osim da obe strane učine ustupke. Prema njegovim rečima, koliko se potegne tema severa Kosova, onda tema mora da bude i pravo na samoopredeljenje Srba u Republici Srpskoj. Mayer naglašava da se dijalog Beograda i Prištine mora nastaviti po drugačijim političkim okolnostima. Beograd i Priština moraju da razgovaraju bez posrednika. Briselski sporazum je mrtav i ako Beograd i Priština sada žele napredak, moraju da poruče velikim silama da se ne mešaju. To važi i za Sjedinjene Američke Države, i za Evropsku uniju i za Rusku federaciju. Kosovo i Metohija je već zamrznuti konflikt i kako stoje stvari, ostaće tako. Ne vidim način da se iz toga izađe. Obe strane moraće da prave ustupke. Mislim da po konačnom sporazumu oblast severno od Ibra mora da pripadne Srbiji i mislim da će Srbiji biti ekstremno teško, ako ne i nemoguće, da povrati ostatak Kosova. Sveta, istorijska mesta, srpske zajednice, južno od Ibra moraju da budu pod posebnim međunarodnim nadzorom, verovatno Ujedinjenih nacija. No, Ujedinjene nacije bi trebao da se postaraju i za preseljenje Srba koji žive u tom dijelu Kosova, ako ne žele da žive pod kosovskom vladom, rekao je Mayer. Američki stručnjak dodaje, dokoliko se potegne pitanje oblasti severno od Ibra, moraju se na sto staviti i druge teme. Preševska dolina mora također biti tema, a u nekoj daljoj budućnosti je Republika Srpska. Poenta je da sadašnji putevi ne vode nikuda. Sjetite se američkih uplitanja, svaki put kad se američke države ovdje pojavile, bio je haos. Američki političari zaista ne razumeju dubinu i razmere sadašnje etničke dinamike, naglašava Mayer. Milisa Pajić, predsjednik Srpskog političkog kruga, komentarišući ove navode, kaže da Mayer shvata da ne može biti trajnog mira i stabilnosti u jugoistočnoj Evropi bez uvažavanja legitimnih interesa Srbije. U tom smislu, saopštenje Kvinte, koja poziva na dijalog uprkos taksama Prištine, pokazuje nervozu promotera kosovske nezavisnosti, jer njihova politika svršenog čina ne funkcioniše onako kako su očekivali. To potvrđuju i brojne izjave bivših činovnika američke administracije, kao što su Edward Joseph, general Ben Hodges, Daniel Fried i drugi, kao stereotipnim izjavama o malignom uticaju Rusije, nude Srbiji euroatlantske integracije uz prethodno priznanje Kosova. Strpljivom i mudrom politikom, Srbija će doći do rješenja koje sugeriše Mayer, uveren je Pajić. General Vladimir Lazarević kaže da je ovo najzad jedna izjava sa Zapada koja pominje interese i prava srpskog naroda. Kamo sreće i da najodgovorniji međunarodni činioci počnu da razmišljaju o rješavanju srpskog nacionalnog pitanja i njima mora biti jasno da bez rješavanja tog pitanja nema mira u ovom dijelu Europe. Naravno, nije loša ideja da Beograd i Priština sami rješavaju probleme bez mentora, zaključuje Lazarević. Priznanje Kosova u sadašnjim granicama je crvena linija preko koje Srbija neće preći, kaže premijer Ana Brnabić i dodaje da u ovom trenutku ne vidi na pomolu bilo kakvo rješenje kosovskog problema. Srbija neće dozvoliti da Priština sve dobije, a Beograd sve izgubi. U ovom trenutku treba da vidimo koliko najviše možemo da dobijemo, a najmanje da izgubimo i da budemo racionalni i realni po tom pitanju. A da Srbija sve izgubi, a Priština sve dobije, to nije prihvatljivo, ani fair rješenje, kaže Brnabić. Ali Kosovo nije tu da se kupuje ili prodaje, dodaje ona komentarujući predloge koji se mogu čuti u posljednje vrijeme o tome da bi Srbiji za priznanje trebalo ponuditi više od članstva u Evropskoj uniji. Treba se vratiti na polje međunarodnog prava i pravde. Poručuje Brnabić i naglašava da bi evropske integracije trebao da zavise od drugih standarda, a ne političke odluke koje ima veze sa Kosovom i Metohijom. Ističe međutim da smo u ovom trenutku daleko od bilo kakvog rješenja, a ne vidi razlog za optimizam kada je reč o nastavku dijaloga koji je prekinut nakon što je Priština uvela takse. Beograd je tolerisao mnoge provokacije Prištine zbog mira i stabilnosti, ali su takse stvorile atmosferu koje više nije moguć nikakav dijalog. Čim takse budu ukinute i mi smo spremni da nastavimo dijalog, kaže Brnabić. Ona upozorava i da zamrznuti konflikt, zamrznuta nestabilnost nikome ne odgovara, ponajmanje Srbima na Kosovo i Metohiji, ali ni svim građanima Srbije, te da nije dobra za celokupan ekonomski napredak države.
Premijerka međutim navodi da je Beograd prethodnih godina postigao neverovatan, neočekivan uspeh, jer su zemlje za koje kosovsko pitanje bilo zatvoreno, među kojima je najveći proponenti nezavisnosti takozvanog Kosova, pristale da se vrate za sto i vide šta bi moglo da bude obostrano prihvatljivo rešenje. Predsednik Vučić uspeo je da jednu temu koja je bila završena i zatvorena ponovo stavi na sto i da danas svi žele da čuju šta je za Srbiju prihvatljivo rešenje, navela je Brnabić. Upitana kako vidi prostor na međunarodnoj sceni u kojem Srbija bori za svoje interese, Brnabić kaže da je on veoma sužen, a za to okrivljuje bivše vlasti, koje kaže tokom 2000. Godina nisu učinile ništa da međunarodnoj zajednici ukažu na realnost. Čini mi se da smo sve do tada učinili na sopstvenu štetu iz nekog razloga, neznanja, neodgovornosti, nebrige. Nadam se ne nečeg daljeg od toga, rekla je Brnabić.